Predrag M. Vidanović je istoričar i dugogodišnji arhivista u Istorijskom arhivu u Pirotu. Kako kaže, arhivistika je nauka kojom želi da se bavi i u buduće. Ovo mi je velika čast i naravno i velika obaveza da ja sada preuzmem ovu kuću. Ja sam radio, ja sam upoznat sa svim, međutim ovo je ipak jedno drugo stanje, jedna druga dimenzija koju nadam se da ću zadovoljiti i očekivanja i uraditi ono što se od nas očekuje. Možda ste svedoci, možda znate, ali u arhivu je upravo jedna smjena generacija. Dolaze mladi ljudi, a arhivistika, pored toga što je nauka, ona je i zanat. Tako da toliko kompleksna da ne može da se nauči vrlo brzo, treba vremena, treba strpljenja, treba rada da bi se razumelo uopšte šta arhivistika podrazumeva i koje su njene obaveze. Arhiv Pirot za sad zaista važi za jedan od sređenijih, za jedan od vodećih arhiva u Srbiji. Ja bih voleo da on tako i ostane u narednom periodu. U planu je i umrežavanje svih postojećih arhiva u Srbiji. Od nove godine počela je i primjena zakona o arhivistici, koga će se pridržavati i Pirotski arhiv. Mi sad ovom prilikom arhivistiku svrstavamo u sam njen tok i ono što ona zaista treba da radi. I to će biti obaveza za nas radnike, ali i za registrature, da se držimo tog zakona. Da bi se to sve ostvarilo, znači mi ćemo morati u narednom periodu, narednih godinu, dve, da veoma dobro proučimo zakon, da ga implementiramo u stvarnost. On podrazumeva također da arhiv Srbije dobije matičnost nad našim arhivima, što sa druge strane znači obaveza da ćemo biti znatno kontrolisaniji i to kontrolisaniji od lica koji znaju šta je arhivistika i šta arhiv treba da radi. Ova ustanova kulture nastavit će i dalje sa izdavačkom delatnošću. Uskoro će iz štampe izaći knjiga Istorija Pirota za mlade i decu koju potpisuju Predrag M. Vidanović i istoričar Davor Lazarević.